kažeš dedi? Ja kažem šuti deda. Kako? Lezi, eto dede. Eto dede. Pokri se. Leg spavat. Ljuta je mama. Lezi mama ljuta. Daj mi šipku. Mama ljuta. Ne da. Lezi onda. Ne da. Da, mama, sakrio sam. Ej, mama. Dobro, Milica, sakrila se spavat sad. Ej, Petru. Lezi dole, eto dede. Sakrite se. Neću. Šta nećeš? Lezi dole. Te čutam, mama. Čekaj, mama. Kako kažeš dedi? Sladoled. Idi bodit. Sladoled. Da mi jede sladoled. Ko jede sladoled? Mit. A kad se probudite, ajde zato lezi. Bubinke. Ajde, ligi, eto dede. Deda! Lezi. Deda! Deda! Laso! Josa! Deda! Eto vam dede, ubit će vas. Deda! Izaso! Sakje sam sekla. Jel od mene neko zvao? A? Jel zvao neko? Ajmo u krevet. Ajmo u krevet. Ajde kebe. Ajde.